Poštovani gledaoci, dobro vam veče u pregledu najvažnijih informacija za utorak 28. oktobar. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su vesti koje su obeležile današnji dan. Velika Britanija može da bude od velike pomoći Srbiji, izjavio William Hague prilikom sastanka sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Miroslav Mišković u njegovom sinu Marku i Milu Đuraškoviću vraćeni pasoši i ukinuta zabrana napuštanja zemlje. Tužilaštvo uložilo žalbu. Srpska napredna stranka srušila vlast u Kragujevcu. Rusija će priznati izborne rezultate pobunjenika, najavio Sergej Lavrov. Grad Valjevo nema dovoljno novca za izgradnju infrastrukture da bi kuće u Rebelju bile izgrađene. Ovo su vesti marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Londonu sa liderom Donjeg doma Britanskog parlamenta Williamom Hague-om, kojeg je obavestio o političkoj i ekonomskoj situaciji u Srbiji i regionu i ekonomskim reformama koje je sprovela srpska vlada. Želim da iskoristim ekonomiju kao sponu za regionalno povezivanje, naglasio je Vučić. Hague je pozdravio mere fiskalne konsolidacije, istakavši da je ekonomija od fundamentalnog značaja. Hague je naglasio da Britanija ima veliko iskustvo kada su ekonomske mere u pitanju i da može da bude od velike pomoći Srbiji. Od 2010. godine Velika Britanija je smanjila broj zaposlenih u javnom sektoru za 400.000, što je dovelo do povećanja broja zaposlenih u privatnom sektoru u naredne 4 godine za 2,1 miliona. To je dovelo do najmanje stope nezaposlenosti u poslednjoj deceniji, istakao je Hague. Tema razgovora bila je regionalna saradnja i potreba da kroz zajedničke projekte dođe do napretka regiona Zapadnog Balkana. Premijer Vučić boravi u poseti Londonu, tokom koje će se sastati sa britanskim ministrom spoljnih poslova Philipom Hammondom i gradonačelnikom Londona Borisom Johnsonom. Tužiteljka misije Eulexa Marija Bami suspendovana je zbog tvrdnje da je sarađivala sa listom Koha Ditore i otkrivanja koruptivnih afera u misiji Evropske unije na Kosovu. Eulex je potvrdio da je tužiteljka iz Velike Britanije Marija Bami suspendovana zbog curenja osetljivih materijala. Maja Kucijančić poručila je da Eulex radi po zakonu i da nije prešao nikakve granice. Odluku o suspenziji Eulexove tužiteljke u petak je potpisao šef misije Gabriel Meucci pre objavljivanja navodna istrage, prenosi list Koha Ditore. Prema tom listu, tim za borbu protiv korupcije je, dok je prisluškivao učesnike u nekim kriminalnim radnjama, prisluškivao glavnog tužioca Jaroslavu Novotnu i predsjednika Skupštine sudija Eulexa Francesca Florija. Oni su se, kako je navedeno, sastajali sa različitim posrednicima radi zataškivanja teških kriminalnih dela. Tužiteljka Marija Bami je, prema dnevniku, prikupila konkretne materijalne dokaze protiv dvojice visokih Eulexovih zvaničnika, ali i bivšeg zamjenika glavnog tužioca specijalnog tužilaštva Kosova, Jonathana Ratela. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije Marko Đurić izjavio je da je primarni cilj Srbije na Kosovo i Metohiji izgradnje i jačanje srpskih institucija. Obraćajući se novinarima u Skupštini Srbije, Đurić je istakao da su napadi na Srbe i njihovu imovinu tokom prethodne dve nedelje bitno pogoršali bezbednosnu situaciju na Kosovo i Metohiji. Ti napadi pokazuju da na Kosovo i Metohiji postoji znatno širi problem političke i verske radikalizacije jednog dela albanskog stanovništva. Zahtevamo od privremenih institucija u Prištini da pronađu i procesuiraju sve napadače na Srbe, a od predstavnika međunarodne zajednice u pokrajini da pojačaju svoje prisustvo i ispune mandate koje su im povereni, naveo je Đurić. On je rekao da će država raditi na izradi celovitog programa koji treba da stimuliše povratak Srba koji su nakon 1999. godine proterani sa Kosova u centralnu Srbiju. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun pozvao je u ime tog skupštinskog tela sve nacionalne zajednice na Kosovu na saradnju, prosperitet i okretanje prema budućnosti. Kontroverznom vlasniku preduzeća Delta Holding Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku i vlasniku Nibens grupe Milu Đuraškoviću, sudija Vladimir Vučinić vratio je pasoše i ukinuo zabranu napuštanja zemlje.
Tužilaštvo za organizovani kriminal u utorak je uložilo žalbu na rešenje posebnog odeljenja Višeg suda u Beogradu, u kojim su Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku i vlasniku Nibes grupe Milu Đuraškoviću vraćeni pasoši i ukinuta zabrana napuštanja boravišta. Suđenje vlasniku Delta Holdinga Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku, vlasniku Nibes grupe Milu Đuraškoviću i još osmorici optuženih da su zloupotrebama oštetili putarska preduzeća po šesti put od proletos odloženo je u specijalnom sudu u Beogradu zbog štrajka advokata. Naredno suđenje zakazano je za 17., 18. i 19. novembar. Mišković je optužen da je državu i putarske firme oštetio za više od 17 milijardi dinara. Evropska unija je ukinula sankcije protiv Slobodana Miloševića, njegove porodice i saradnika. Sankcije koje su uvedene 2000. godine uključivale su Slobodana Miloševića, njegovu suprugu Mirjanu Marković, sina Marka, ali i bivšeg predsjednika Srbije Milana Milutinovića i bivšeg ministra odbrane Dragoljuba Ojdanića, podsjeća Radio Slobodna Evropa. Izvori iz Evropske unije navode da su sankcije ukinute zbog toga što pojedinci sa liste više ne predstavljaju nikakvu pretnju za Evropsku uniju. Ostaje nejasno kakve sankcije pojedinci sa liste imaju u nekim državama članicama Evropske unije. A većinom glasova odbornika, predsjednik Skupštine grada Kragujevca Saša Milenić smenjen je sa te funkcije. Odbornici će se na sednici sazvanoj po hitnom postupku danas izjašnjavati o smeni gradonačelnika Veroljuba Stevanovića i izboru Radomira Nikolića za prvog čoveka Kragujevca za novog predsjednika Skupštine tog grada. Većinom glasova izabran je Milan Urošević iz Srpskog pokreta obnove, dok je za njegovog zamenika izglasana Slavica Kominac iz Socijalističke partije Srbije. Odbornici su na sednici Skupštine grada o smeni Saše Milenića izjasnili se tajnim glasanjem. Za smenu Milenića iz stranke Zajedno za Šumadiju glasalo je 48 od 86 prisutnih odbornika. Inače, Skupština Kragujevca ima 87 odbornika. Dosadašnji zamenik predsjednika Skupštine grada Milan Urošević iz Srpskog pokreta obnove, o čijoj je smeni također trebalo da se glasa, podneo je ostavku. Nova skupštinska većina koju čine SNS, SPS, DSS, SPO, Jedinstvena Srbija i PUPS zatražila je hitno sazivanje sednice na kojoj će se glasati o smeni gradonačelnika Veroljuba Stevanovića. Smenu čelnika lokalne vlasti zatražila je odbornička grupa opozicione Srpske napredne stranke, koja je zajedno sa koalicionim partnerima pre dve sedmice inicirala razrešenje Milenića i Uroševića. Kragujevački naprednjaci, kako je više puta izjavio šef odborničke grupe SNS-a Radomir Nikolić, zatražili su promjenu vlasti jer aktuelna loše upravlja javnim financijama, zbog čega je Kragujevac pred bankrotom, a preduzeće i ustanove imaju teškoće u poslovanju. Ministar za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja Srbije Aleksandar Vulin rekao je da je nakon kontrole tog ministarstva 126 ljudi ostalo bez invalidske penzije. Ministar Vulin je na konferenciji za novinare u Beogradu rekao da su protiv 16 osoba podnete krivične prijave, prenosi Beta. Za 16 korisnika invalidske penzije već je pokrenuta procedura pred prvim osnovnim tužilaštvom u Beogradu zbog osnovane sumnje da je došlo do zloupotrebe prilikom ostvarivanja prava na invalidsku penziju, naglasio je Vulin. Prema njegovim rečima, ako se utvrdi krivična odgovornost, penzioneri protiv kojih su podnete krivične prijave moraće da vrate novac koji su dobijale u vidu penzije u prethodnom periodu. Istakao je da u postupku revizije invalidskih penzija neće biti zaštićenih i dodao da se u ceo ovaj postupak kontrole krenulo da bi se ustanovio sistem pravičnosti i da se revizija nastave dok se i posljednji slučaj ne proveri. Podsjetio je da je kontrola invalidskih penzija ostvarenih od 1. januara 1990. do 5. septembra 2014. koju je iniciralo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, započeta početkom septembra i da je kontrolisano 15.158 rešenja o invalidskim penzijama. Prema rečima ministra Vulina, od početka kontrole invalidskih penzija pregledano je ukupno 958 korisnika i kod 829 njih je potvrđeno ranije utvrđeno stanje invalidnosti. Radna grupa MUP-a Srbije, koja se bavila istragama spornih privatizacija, samo je teritorijalno rasformirana zbog ušteda unutar ministarstva, ali njeni članovi nastavit će rad u svojim organizacionim jedinicama, kazao je direktor policije Milorad Veljović. Veljović je na pitanje novinara da pojasni pisanje medija o rasformiranju radne grupe za istragu privatizacija rekao da su one veći deo svog posla završile, preneo je Tanjug.
Ostao je deo u vezi sa privatizacijama koje su se pojavile kroz provere i koje treba dalje završiti. Sve su to radnici uprave kriminalističke policije, a s obzirom da je u njima bilo angažovano oko 100 ljudi kojima su plaćene dnevnice i smeštaj u Beogradu, iz finansijskih razloga oni su vraćeni redovnim zadacima, naveo je Veljević. On je istakao da će pripadnici radne grupe nastaviti da rade na istrazi spornih privatizacija. Svi predmeti koji su započeti završit će ti ljudi u svojim organizacionim jedinicama. Tu se ništa neće promeniti, samo smo gledali finansijski efekat koji je bitan za MUP. Niti će biti bilo ko zaštićen u tim proverama, niti ima razloga za tako nešto, a svi ti predmeti bit će završeni do kraja, poručio je Veljević. Više od 150 kurdskih boraca napustilo je bazu u Severnom Iraku i krenulo preko Turske u sirijski grad Kobane, koji je pod opsadom džihadista Islamske države. 80 boraca ide iz baze severoistočno od grada Erbil u Iraku preko Turske do Kobanea, dok će ostalih 72 boraca avionom odleteti u Tursku, odakle će se rasporediti radi borbe protiv džihadista, javila je agencija AFP. Turska je saopštila da pešmerga borci mogu da pređu u Siriju u svakom momentu. Sada nema političkog problema. Nema problema za njihov prelazak. Oni mogu da pređu u svakom trenutku, rekao je turski ministar spoljnih poslova Mevlut Čavušoglu. Potpomognute vazdušnim operacijama Sjedinjenih američkih država bore se već nedeljama protiv Islamske države oko Kobanea. U kopnenim borbama za Kobane ubijeno je više od 800 osoba od početka ofanzive džihadista, koja je započeta 16. septembra. Džihadisti su izgubili 481 borca, a Kurdi 313, tvrdi Sirijska observatorija, dodajući da je među poginulima i 21 civil. Pojedine akcije ukrajinskih snaga bezbednosti na jugoistoku Ukrajine mogu se sasvim sigurno označiti kao ratni zločini, rekao je danas ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. To je u svom posljednjem izveštaju potvrdila Kancelarija visokog komesara UN-a za ljudska prava, istakao je Lavrov u intervju u televizijskom kanalu Life News. I izvestija Daily prenela je agencija TASS. Rusija planira da prizna rezultate izbora koje će sljedećeg vikenda organizovati proruske snage na istoku Ukrajine, izjavio je Lavrov nakon što je juče zvanična Moskva priznala i upravo održane parlamentarne izbore u Ukrajini, na kojima su ubedljivu pobedu odnale proevropske stranke. Očekujemo da će izbori biti održani kako i planirano, a mi ćemo naravno priznati rezultate, rekao je Lavrov u intervju u ruskom dnevnom listu Izvestija, a prenela agencija AFP. Novi konvoj humanitarne pomoći iz Rusije, četvrti po redu, krenuo je danas iz oblasti Moskve ka jugoistoku Ukrajine, javili su ruski mediji. Konvoj od 100 kamiona trebalo bi da dopremi ukupno 1000 tona humanitarne pomoći, uključujući hranu, lekove, flaširanu vodu i građevinski materijal neophodan za obnovu infrastrukture u regionu, izvestio je TASS. Tokom sedmice konvoj Ruskog ministarstva za vanredne situacije trebalo bi da isporuči oko 3000 tona humanitarne pomoći. A u nastavku naših vesti saznajte i ovo. Novac za pomoć Rebelju uskoro, ali se još ne zna kako će se rasporediti. Na atletske je održano danas i Platani. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Koristite Aula Farm, snažne lekovite suplemente i biljne meleme iz naše prirode. DensiHerb biljne kapsule od snažnih lekovitih biljaka za održavanje psihičke stabilnosti, protiv stresa i napetosti. DensiHerb odmah nakon upotrebe smiruje rad srca i stabilizuje krvni pritisak. Deluje protiv povećanog holesterola i trigliceride u krvi. DensiHerb smiruje, postiže miran san i ugodan dan. DensiHerb biljne kapsule u svim apotekama. Immunitex Q10 odmah nakon upotrebe postiže bolji rad srca, unapređuje metabolizam i postiže bolju snagu kostiju, kože, kose i vida. Immunitex Q10. Najbolje vitaminske tablete za jačanje imuniteta od virusa i infekcija. Immunitex Q10 u vašoj apoteci. Bronhosmir. Biljni sirup za grlo protiv suvog i otežanog kašlja. Neutrališe simptome prehlade i bolova u grlu. Potražite odmah Bronhosmir u vašoj apoteci. Pre upotrebe pažljivo pročitati uputstvo, a za više informacije obratite se vašem apotekaru ili lekaru. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere.
Priključite se 062 235 787. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete, ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Grad Valjevo nema dovoljno novca za izgradnju infrastrukture da bi kuće u Rebelju bile izgrađene. Marko Blagojević je direktor vladine kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja prilikom prošlonedeljne posete Valjevu, gradu koji nema novca za izgradnju infrastrukture da bi kuće u Rebelju bile izgrađene, je rekao da je rešenje u intenzivnoj komunikaciji donatora, opštine i kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja. Ukoliko je neophodno, a to je slučaj samo sa Rebeljem, i to ja mislim da nije slučaj za sve kuće, tamo gde je neophodno obezbediti infrastrukturu. Prvo se donator naravno obraća opštini, zato što je lokalna infrastruktura u nadležnosti lokalne samouprave. A tek ukoliko u toj komunikaciji nije moguće obezbediti rešenje, kancelarija uskače i mi tražimo donator i to ne bi bio prvi slučaj. Kada govorimo o Valjevu, Valjevo ne bi bilo prvi slučaj da je kancelarija obezbedila pomoć iz drugih izvora, tako da infrastruktura, odnosno kuće mogu da se vežu na infrastrukturu uz pomoć nekoga drugoga, a ne onoga donatora koji de facto zida kuću na to mesto. Od 52 miliona dinara koliko je grad potrošio radi obnove od poplava, direktor vladine kancelarije kaže da će u roku od 2 meseca dobiti novac od Fonda solidarnosti Evropske unije, pa će i ti vanredni troškovi koje su napravile lokalne samouprave biti jedna od tema vezanih za utrošak tog novca, ali bez garancije da će taj novac biti nadoknađen. To je jedini zapravo novac koji ćemo dobiti ako je namena nije unapred određena. Dakle, u tom trenutku kada taj novac bude na raspolaganju, mi ćemo moći da razmatramo različite mogućnosti kako taj novac može da se potroši i troškovi koje su napravile lokalne samouprave će biti jedna od tema. Ja ne mogu da vam garantujem u ovom trenutku da će ti troškovi biti nadoknađeni, ali svakako smatram da je to nešto što moramo da uzmemo u obzir. Naravno, mora da postoji nekakav trag trošenja novca, nekakav iole normalan trag o načinu na koji su pribavljane usluge, o načinu na koji je pribavljena roba i o plaćanju svega onoga što se nalazi u okviru tih sredstava koje su lokalne samouprave trošile.
Pravila o tome koji troškovi će doći u obzir, a koji ne, bit će unapred poznata. Memorijalna atletska trka General Đukić održana je danas na stazi Platani Jovanja Platani u dužini od 10,5 km. Trka je ove godine održana po 14. put u znak sećanja na dan kada je Svetomir Đukić, tada poručnik, 1906. godine organizovao pešačku trku koja je bila prva atletska manifestacija na teritoriji Srbije, a taj dan je bio i početak rada Srpskog olimpijskog komiteta. Njega pogodi. Jedno trke na 10 minuta. Evo da čujemo koliko rekord staze, Fari. Rekord staze 31.46. Atletska trka Svetomir Đukić uvrštena je u red sportskih atletskih takmičenja u našoj zemlji, a organizuje se godinama u znak sećanja na osnivača Olimpijskog komiteta generala Đukića. Pobednik trke u seniorskoj konkurenciji bio je Miloš Mitrović, drugi je bio Milan Mitrović, a treći Dejan Bogićević. Pa ja sam očekivao pre starta ovdje pobedu, da možete uzeti u obzir da je hladno vreme i nisu došli svi najbolji naši seniori, ali zahvalio bih se i Hariju koji je pozvao na ovu manifestaciju i doći sljedeće godine. Inače, kakvi su ti planovi još do kraja godine, šta te očekuje? Pa imamo sljedeće, sad ovaj vikend, ekipno prvenstvo Srbije će braniti boje mog kluba Male Sužice, pa ću ići sa reprezentacijom u Tursku na prvenstvo Balkana i posle toga pripremi i prvenstvo Evrope u Kosovu. Najbolji rezultat u juniorskoj konkurenciji imao je Žarko Novaković, član maratona iz Uba. Drugi je bio Lazar Tadić iz Šabačkog atletskog kluba CER, a treći Dragoljub Stačević iz Valjevske poljoprivredne škole. Zadovoljan sam baš, sviđa mi se ova trka, sve samo nije bilo dovoljno učesnika i to je jedino što mi je krivo. Inače bi se potrudio, jače bi trčao, dao bi veći maksimum, ali sve u svemu zadovoljan sam, dobro. Trčao sam u konkurenciji juniora i želim da zahvalim ovom treneru Sretenu Ninkoviću koji me dovodi do ovih uspešnih rezultata i tako da vam zahvaljujem ovom priliku. Tvoje ambicije? Pa, ne znam, vidjet ćemo. Ovako težim ka vrhunskom rezultatu na 800 metara više, tako da ću se baš potruditi i posvetit ću se tom. Da li je bilo hladno danas? Pa, boga mi, bilo je hladno gore pored reke, ali sve u svemu super, ljadamo se. Medalje i nagrade najboljima uručio je Dušan Đukić, sin generala Svetomira Đukića. Kao i njegov otac kaže da voli Valjevo i da njemu lično i njegovoj porodici mnogo znači memorijalna trka. Gost na današnjoj manifestaciji bila je i nekadašnja atletičarka Snežana Pajkić. Inače, današnji program počeo je trkama predškolaca i učenika osnovnih škola, koji su također nagrađeni medaljama i diplomama. Pokrovitelj memorijalne trke bio je grad Valjevo, a tehnički organizator Atletski klub Metalac. Novak Đoković večeras počinje takmičenje na turniru u Parizu. Atletičarka Ana Subotić postigla je normu za odlazak na svjetsko prvenstvo naredne godine, a srpski rukometaši pripremaju se za meč sa Crnom Gorom. Peter is helping Katie with her job search this afternoon. They are carefully putting all information together and sending it over to the HR department. All the applications are received and listed. However, it is difficult to select and verify all the information in the applications. That is why Katie and Peter have not heard anything back yet. Peter talks to one of his friends and he tells him to use MyVerify for the recruitment process. Katie gets all her documents verified and sends out her information again with the help of MyVerify. Katie's application stands out from the rest as her documents are already verified, and so she finally gets the job interview she was hoping for. Izvinjamo se zbog ove greške prilikom emitovanja naših priloga, a nakon sporta gledamo sada i kako nas vreme očekuje sutra i do kraja sedmice. Sutra u Valjevu moguće kiša. Promjena u temperaturi neće biti, pa će jutarnja temperatura iznositi oko 3 stepena, a najviša dnevna oko 12 stepeni.
U četvrtak 30. oktobra u Valjevu će biti vedro vreme uz blag porast temperature, pa će jutarnje iznositi oko 4 stepena, a najviša dnevna oko 14 stepeni Celzijusove skale. U narednim danima prognozirano je toplije i vedro vreme sa temperaturama uobičajenim za ovo doba godine. I podsjetimo se još jednom kako izgleda dan za nama. Velika Britanija može da bude od velike pomoći Srbiji, izjavio William Hague prilikom sastanka sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Miroslavu Miškoviću, njegovom sinu Marku i Milu Đuraškoviću vraćeni pasoši i ukinuta zabrana napuštanja zemlje. Tužilaštvo uložilo žalbu. Srpska napredna stranka srušila vlast u Kragujevcu. Rusija će priznati izborne rezultate pobunjenika, najavio Sergej Lavrov. Novac za pomoć Rebelju uskoro, ali se još ne zna kako će se rasporediti. Novak Đoković večeras počinje takmičenje na turniru u Parizu. Sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Maksimalna dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, toliko od informacija u ovom izdanju Vesti Marša. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš kanal. Prijatno večer.